kao društveno aktivna firma, Gudmar Group se odaziva na pozive za učešće u ovakvim projektima, ovoga puta donirajući boje premium kvaliteta iz asortimana brenda Tikurila i dajući tehničku podršku prilikom njihove aplikacije. Gudmar Group je kompanija sa tradicijom dugom preko 30 godina u proizvodnji boja i lakova za primjenu u enterijeru i eksterijeru na različitim tipovima podloga i prepoznatljiv je simbol za kvalitetne premaze u celom regionu. Gudmar Group vlasnik je brenda Zorka Color, koji svoju dugovečnost najviše duguje svom prepoznatljivom i potvrđenom kvalitetu i svojoj adaptilnosti zahtevima, trendovima, inovacijama na tržištu. Zvanični je distributer Tikurila proizvoda za Zapadni Balkan. Pored umetnika Branislava Nikolića, koji je idejni tvorac i autor ovog dela u farbanju skulpture, učestvovali su i Zoran Arsenović, tehnički demonstrator u kompaniji Gudmar Group, i Filip Kovačević iz Kulturnog centra Šabac. Spomenik skulptura fabrika posvećena je hemijskoj industriji Zorka, koja je bila jedan od simbola Šapca, a deo je rezidencijalnog programa za vizuelne umetnike Kulturnog centra Šabac.